Genetski modifikovanu hranu niko ne želi da jede. Iz Agencije za bezbjednost hrane BiH očekuju da će u prehrambenoj industriji krenuti sa procesom sertifikovanja, a GMO-free oznaku mogu da nose proizvodi na bazi biljaka, prerađevina i proizvodi životinskog porijekla. Po trenutno važećoj legislativi nema načina da se sazna da li su životinje od kojih dobijamo meso, mlijeko i jaja bile hranjene GMO hranom. Donošenjem ovih smjernica to će se promijeniti jer će sada sami sistem kontrole i certifikacije inspekcijskog nadzora ići od samih farmera do konačnog proizvoda. Mislim da bi već od jeseni moglo se ući u prvi proces certifikacije ovih proizvoda na tržištu Bosne i Hercegovine. Ovo je samo, znači ovo niko ne mora da krene ovaj proces, ali je bitno da oni proizvođači koji žele da označe na svojim proizvodima da je hrana bez GMO-a, da moraju proći ovaj sistem i da budemo mi sigurni da je prošla certifikacija. I u Ministarstvu poljoprivrede Republike Srpske prepoznali su značaj uspostavljanja standarda i smjernica za GMO-free prehrambene proizvode. Za proces sertifikovanja, kako su rekli u Ministarstvu, već su zainteresovani proizvođači stočne hrane u Banjalučkoj regiji. Recimo, imamo proizvođače koji imaju svoju proizvodnju stočne hrane, svoj tov junadi, i on želi da pristupi ovom procesu da tu svoju proizvodnju sertifikuje i da se pojavi na tržištu sa nekim proizvodom koji je označen nekom markicom, a sa druge strane imamo i potrošače koji su spremni da kupe takav proizvod, makar njegova cijena bila nešto i veća u odnosu na konvencionalne proizvode. U Austriji imaju na hiljade proizvoda koji su bez genetički modifikovanih organizama, a koji se mogu naći na policama njihovih supermarketa. U Austriji ljudi su izuzetno zainteresovani za hranu koja je proizvedena bez GMO-a. U našim prodavnicama u supermarketima imamo preko 2400 različitih proizvoda koji su proizvedeni bez GMO-a i naši potrošači su izuzetno zadovoljni da mogu da koriste te proizvode. U Republici Srpskoj bi do kraja godine mogao da bude usvojen i zakon o genetički modifikovanim organizmima koji bi bio u skladu sa Evropskom unijom. Iz Ministarstva poljoprivrede pohvalili su se i povećanom proizvodnjom soje u cijeloj Bosni i Hercegovini, što se vidi i kroz smanjen uvoz.